prijatelji sporta, posebno fudbala, dobar prijem iz Lazarevca, za koji trenutak počeće prijateljski duel između domaćina ekipe Kolubare u zelenim dresovima, člana Srpske lige Beograd i Kruševačkog Trajala, koji nastavlja sa serijom utakmica na gostujućim terenima. Kruševljani igraju u tradicionalno svojim žutim dresovima. Počeo je duel. Domaćini, kao što sam rekao, nekadašnji prvoligaši, sada srpskoligaši, nastupaju u sastavu Pejović, Petković, Simić, Pivica, Cimanović, Marinković, Šešalj, odnosno Ivelja, Šakić, Čadinovski, Sofronić i Ivković, trener Dragan Grčić, šef stručnog štaba Trajala Miljojko Gošić sa svojim pomoćnicima Radivojevićem, Marjanovićem i Bakušom. Izveli su sledeći sastav: Jovanović, Milosavljević, Savić, Gašić, Gogić, Petrović, Cvetković, Đurović, Tomić, Milojević i Nikolić, rezerve Ratajac, Radmanovac, Ristić, Bićanin, Mašić, Veličković i Andrejić. Prohladno vreme, nema kiše, nema snega. Fudbaleri Trajala zaista na svaka tri dana igraju mečevi i to ne baš tako lagane. Prošli protiv Radničkog u Kragujevcu, kao što znate, igrali su Kruševljani 4-4, da ispratimo akciju Trajala. U napadu je bio Đurović, Pave Pivica, sudija Dalibor Stanković iz Lazarevca svirao je prekršaj za domaće fudbalere. Samo da kažem, što se tiče plana fudbalera Trajala za navijače i mnogobojne pristalice kruševačkog tima, Trajal će odigrati u nedelju duel sa Slogom u Požegi, a onda odlaze 7 dana u Makedoniju, tačnije na Dojran, gde će sprovesti poslednji deo priprema, a prvenstvo u Srpskoj ligi Istok startuje, prolećni deo startuje 7. marta. Kruševljani igraju duel sa Rtnjom u gostima. Nikolić vodi napad Trajala, Nikolić iskusni fudbaler kruševačkog tima, odlično je odigrao drugo poluvreme u Kragujevcu, bio strelac gola i asistirao je kod pogotka Milojevića, napravljen je prekršaj, veliko iskustvo zaista za ovaj tim Trajala u liku Milana Nikolića, prva prilika za Kruševljane. Iskosa sa neke desne strane, centar šut i za malo autogol odbranbenog igrača Kolubare Cimanovića, prvi korner za kruševačkog ligaša. Izvešće Milojević, Milojević strelac gola u Kragujevcu, pojačanje Trajala u prelaznom roku. Gužva ispred gola golmana Pejovića, centar šut na prvu stativu, interveniše Simić, aut za Trajal. Izvešće ovo iskusni Igor Petrović, najverovatnije. Moraće lopta da se promeni, da li je ispustila, ubačena je druga. Cvetković prema Petroviću, očekujemo da Petrović izvede aut, prilazi Tomić. Zbog visoke temperature u Lazarevac nije krenuo centarfor Milovanović, a zbog povrede Milošević, Nikola Milošević, zaista odlična igra fudbalera Trajala, povredio se u Kragujevcu. Pratimo sada kontru na drugoj strani. Kolubara u napadu, Ivković. Ivković prema Sofroniću. Prekinuo je sudija Stanković. Cimanović je na travi. Igralište sa veštačkom travom i u pitanju. Sve je u redu. Izvinjava se mladi Tomić. Imao je duel
sa odbranbenim igračem Kolubare. Trajalovci vraćaju loptu. Odbrana Kolubare organizuje napad. Šakić. Gogić napada. Bravo za odbranu, brza kontra, Nikolić, Milojević, desno je Milosavljević. Da li će stići Milosavljević? Ne, šteta. Ofanzivni bek Trajala Milosavljević zaista koristi svaku priliku da se ubaci u napad, dosta pomaže svojim napadačima. Aut za Kolubaru. Petković. Interveniše kapiten Gašić. Sofronić. Simić, centar šut. Mirno spušta Savić prema Gašiću, a ovaj prema Milojeviću. Napravljen je prekršaj. Ivelja je napravio. Ovakav početak, trajali je i moji u Kragujevcu, zaista otvoreno, ofanzivno, bez pardona za bilo koju ekipu. Đurović, centar šut, uklizava Simić, ipak korner. Nikolić će izvesti drugi korner za svoju ekipu sa leve strane. Kažem, jedan od najiskusnijih fudbalera Trajala. Dobar centar šut i za malo Savić da savlada golmana Pejovića. Lepa prilika za kruševačkog ligaša. Odličan centar šut, Savić iz prve, ali dosta sreće za Kolubaru. Golman Pejović. Pivica. Pivica prema Ivelji. Ivković, prilika za Kolubaru. Dobio je udarac Igor Petrović u duelu kapiten Gašić i lopta za Trajal. Dobio je lakat u glavu Igor Petrović. Sudija je zakasnio sa odlukom. Ali dobra intervencija kapitena Gašića, nad njim je napravljen prekršaj, golman Jovanović i Gašić. Savić. Desno je Milosavljević, Savić prema Nikoliću, Gogić, Đurović. Đurović vraća prema Cvetkoviću. Brži je bio Ivelja. Kolubara organizuje napad. Dobro se postavio Petrović, nema prekršaja. Petrović kratko prema Cvetkoviću, kombinuju Kruševljani. I neoprezno je uklizao Simić. S pravom se ljuti Petrović. Vraća sudija Stanković. Izvinjava se Simić. Gašić kod lopte. Još jednom Gašić. Pas prema Tomiću. Vraća Simić do golmana Pejovića. Prekršaj za Kolubaru. Sofronić. Simić. Simanović, Marinković.
Šakić. Greši igrač Kolubare Ivelja. Out za trajal. Petrović. Levo su Tomić i Đurović. Kome lopta? Đuroviću. Đurović prema Tomiću. Iz prve interveniše Marinković, ali iz prve Savić, Gogić, Milojević, odmah u napadu Milosavljević. Iz prve, bravo za ovaj centar šut, interveniše Cimanović. Spašavaju se igrači Kolubare, a dobar prekršaj kapitena Gašića. Zaustavio je napad Kolubare. Sofronić. Duel između sudije Stankovića i kapitena Gašića. Nešto nije jasno sudi iz Lazarevca. Može li utakmica da počne, odnosno da se izvede slobodan udarac. I dalje traje rasprava između kapitena Trajala i sudije Stankovića. I konačno je nastavljena utakmica. Lopta za trajal. Savić iz prve, Cvetković. Ko će stići ovu loptu? Golman Jovanović. Trinesti minut utakmice u Lazarevcu, Kolubara trajal 0-0. Prekinuo je sudija za trenutak utakmicu. Traži objašnjenje. Hoće i pomoćni sudija da nastavi ovaj duel. Ovo do sada nije bilo na prijateljskim utakmicama, koliko smo pratili. Vraćaju se fudbaleri Trajala. Prilazi trener Kolubare, Grčić, tu je Iva Radivojević. Prišao je i kapiten Milan Gašić. Nadamo se da će sve biti u redu.
nastavlja, valjda... Sudija sa suđenjem svojim. Golman Jovanović se priprema da ubaci loptu. Konačno kreće nastavak. Gleda raspored svojih fudbalera. Jovanović, lopta prema Tomiću. Nikolić iz prve. Gogić. Interveniše iz prve Igor Petrović, koče do lopte. I da li ovo 1-0? Ne, Prečko je pogodio. Tomić, šta je pogrešio? Šutirao je Milojević, a Tomić promašio siguran pogodak. I sam se čudi mladi Tomić kakvu je priliku propustio. Neverovatna prilika. Golman Pejović. Marinković. Marinković i Savić. Dobro se postavio Savić. Isprve Milosavljević aut za Kolubaru. Nekadašnji prvoligaš, sada član Srpske lige Beograd, nalazi se na 6. mestu. Atra, kao što znate, jesenji prvak Srpske lige Istok. Golman Jovanović. Kolubara organizuje napad. Igor Petrović, lopta prema Đuroviću, prišao je Tomić, Gogić, kome lopta, Pivica, Šakić, gube loptu Lazarevčani, Milović prema Nikoliću, levo je Đurović, i dalje Đurović, prilika za trajal. I visoko je ovo bilo za Tomića. Ovako je trajal igra na svim utakmicama na strani u prijateljskim duelima. Ofanzivno, jako, brzo. I na ovoj utakmici to pokazuje, iako igraju bez dvojice fudbalera, bez Milovanovića i Miloševića. A i Andrić je povređen, mada je u sastavu. Interveniše Milojević, izbacuje loptu u aut. Prohladno vreme za gledaoce, ima ih oko 20-ak. Koče do lopte, Šakić iz prve, ali iz prve i kapiten Gašić, novi napad za Kolubaru. Savić interveniše, Milosavljević izbaca loptu. U skoku Tomić i Ivelja. Golman Pejović. Odmah napadaju trajalovci. Simić. Prekrše Đurovića. Isprve je Šakić. Pivica. Marinković. Gube loptu Lazarevčani. Prekršaj za trajal.
prekršaj će izvesti Milosavljević. Vraća prema Saviću. Cvetković, Gašić, sigurni pasovi. Cvetković desno prema Milojeviću. Odmah je tu Milosavljević i dalje Milojević, Tomić. Vraća prema Milosavljeviću, očekujemo centar šut iz prve. I golman Pejović, blizu lopte bio je i Đurović. Đurović na ovoj utakmici igra po desnoj strani. Presing fudbalera Trajala, ali nekako prolaze Lazarevčani. Simić u prazno prema Ivelji. Interveniše odbrana Trajala. Cvetković, neoprezan Cvetković. Kapiten Sofronić. Pivica. Levo je Petković. Kombinuju Lazarevčani na polovini Trajala, traže priliku da ugroze gol golmana Jovanovića. Prilika za Lazarevčane, šut i korektan šut Sofronića. Lepa prilika za Kolubaru. ...22. minut utakmice, ali sigurno će sudija Stanković produžiti prvo poluvreme za 2-3 minuta. Dobar u skoku Marinković. I u ovoj poziciji našao se Ivković. Ispravna odluka pomoćnog sudije. Gašić kod lopte, kratko prema Petroviću. Dobro varka Tomića. Prolazi Tomić. I aut za Trajal. Brzo Tomić je uz ovu loptu, međutim, prepušta je Petroviću. Kome dati loptu? Prilazi Tomić, Đurović, ipak Tomić. I novi aut za Trajal. Simić izbacio loptu u aut. Prošla je lopta Nikolića, ali brzi presing na loptu. Gašić mirno prema Jovanoviću. I Milosavljević mirno prema svom golmanu Jovanoviću, odmah do Gogića. Kombinuje odbrana Trajala. Gašić. Tomić nije ovo najbolje procenio. Brza lopta za Ivelju do golmana Jovanovića. Otvorena igra zaista i na jednoj i na drugoj strani. Traži se prilika za gol. Cvetković. Nikolić. Još jednom Cvetković. Greše Kruševljani. Gogić napada Sofronića. Petković. Dobro kombinuju fudbaleri Kolubare. Ivelja, pas i ofsajd pozicija.
za Ivkovića. Jovanović prema Saviću. Milojević. Nikolić prema Milosavljeviću. Spušta loptu Tomić. Gogić prolazi. Nikolić, prilika za šut. Ne baš najbolje, šutirao je Milojević. Ostaje 0-0 u Lazarevcu. Golman Pejović gleda raspored svojih igrača. Prilazi Petković. Šakić. Prošla je lopta, ali ne i Savića. Mirno Jovanović, Savić. Vratio se Cvetković. Petrović. Kombinuju trajalovci na polovini Kolubare. Savić krenuo i on u napad. Nema prekršaja. Izgubio je loptu Milojević i spasio. Napravljen je prekršaj nad njim. Savić odmah do Cvetkovića. Petrović. Nikolić. Nikolić i Ivelja u duelu. Greši Milojević. Kontra. Dobro je zagradio Savić i uzeo čistu loptu. Gogić. Kombinuju Gogić i Nikolić. Milosavljević. Još jednom Nikolić. Ofazivni bek Milosavljević. Ne baš najbolja odbrana Pejovića. Intervencija. Napada Cvetković. Gašić. I bravo za kapitena. Out za trajal. Petrović. Prilazi Đurović, kome bacite loptu. Gradi Tomić. Sada out za Kolubaru. Šakić. Ivković kombinuju Lazarevčani. Novi napad, ali greše. Imali kontre, Nikolić. Nikolić prema Tomiću. Ljuti se Nikolić na mladog fudbalera Trejala. Kolubara sada organizuje napad. Komanduje trener Dragan Grčić. Simić. Na pravom mestu Petrović. I ne stiže Đurović. Simić i Ivelja kombinuju. Marinković. Cimanović. Greše domaći fudbaleri. Krade loptu Milosavljević. Aut za Kolubaru. Trideseti minut utakmice u Lazarevcu i dalje Kolubara, Trajal 0-0.
domaćini organizuju napad, na pravom mestu Petrović, Cvetković iz prve, Nikolić, dva igrača oko Nikolića, izgubio je Nikolić loptu. Dobro se postavio Gašić, Cvetković, ide Cvetković, Đurović. Odličan pas prema Milojeviću, ovaj do Milosavljevića. Dobar napad za trajal. Gogić. Milojević. Centar šut, ispred Tomića Marinković. Lopta za Kolubaru. Kolubara organizuje napad preko Petkovića. Napada Tomić. Još jednom Petković. Pas prema Šakiću. Šakić i Savić u duelu. I dalje Savić, dobro je. Borbeni Savić. Ne da prolaz futbalerima Kolubare. Au za domaće. Sofronić. Blokirao je Gogić. Nekontrolisan šut. Cimanovića. Pokazuje na korner sudija Stanković. Potrebna je sada koncentracija u odbrani trajala. Stvorit će se gužva posle ovog centrašuta. Maltene svi igrači trajala su u svom 16-tercu. Ivković će izvesti korner. Centar šut Ivkovića. Skočuje Marinković. Ali bez opasnost po gol trajala. Jovanović prema Milosavljeviću. Prekršaj Milojević, očigledan. Ivelja Pivica. Kapiten Sofronić vraća loptu, napada Nikolić. Dobro se postavio Milosavljević, sačekao je da pogreši Šakić, aut za trajal. Kolubara u napadu. Ali ne daju futboleri trajala. Dobro odbrani Gogić. Prekršaj za Kruševljane. Kratko prema Gogiću. Bravo za Gogića. Nikolić iz prve. Golman Pejović. Odbrana Kolubare organizuje napad. Pivica. Prazno prema Ivelji, ali tu je Igor Petrović. Petom je vratio ovu loptu, stiže Đurović. I dalje Kolubara u napadu. Simić prema Cimanoviću. Pivica. Prati ga Nikolić, i dalje Pivica. U aut je izbacio Gogić. Cimanović. Šakić, Cimanović kombinuju. Napada Tomić, još jednom Šakić. Vratili su se fudbaleri Trajala na svoju polovinu.
Šakić, Sofronić i vidite kako je šutirao kapiten Kolubare. Neprecizno preko gola. ...36. minut je u toku u Lazarevcu, Kolubara trajali dalje 0-0. Jovanović prema svom kapitenu, ovaj vraća loptu. Skočio je Milojević. Šakić. Pivica. Krade loptu Tomić, Nikolić. Brzo kreću fudbaleri Trajala u napad, dobro se otvaraju Nikolić, Tomić. Gubi loptu Tomić. Mirno Gašić. U noge Nikoliću. Nikolić iz prve. Nikako da se sporazumeju Tomić i Nikolić. Prekršaj za Kolubaru. Moraće oprema da se popravi i golmanu Pejoviću. Ima je dosta sreće pre desetak minuta kada je Milović pogodio prečku, a Tomić promašio prazan gol. Ali i to se dešava. Ne treba kriviti mladog fudbalera Trajala. Ovo su ipak pripremne utakmice. A kako kažu, najvažnije su utakmice za bodove. Daleko prema svojim napadačima, dobro se postavio Cvetković. Ivelja. Ne može proći Ivelja. Prišao je Đurović. I korner za Kolubaru. Nova opasnost po gol golmana Jovanovića. Ivković će izvesti korner. Prišao je Šakić, centrirao, interveniše odbrana Trajala. Neprecizan šut Čadikovskog. Zagreva se rezervni golman Trajala Ratajac. Milosavljević. Nikolić Gogić. Prema Gašića, ovo iz prve do Petrovića. Đurović i Milojević. Interveniša odbrana Kolubare. Prilika za kontru. Sofronić. Prilazi Petković. Čadikovski. Bore se Kruševljan i uklizao je Milojević. I kako je pogrešio sada Ivelja. Četrdeseti minut. Kolubara trajali dalje 0-0. Glavomet na sredini terena. Kolubara oduzima loptu. Napad preko Simića. Prati ga Đurović. Prekršaj pravi Đurović. Malo je preterao u ovom duelu. Šakić kod lopte. Brzo su ovo izveli Lazarevčani. I dobro se postavio Cvetković.
ubačena je druga lopta. Aut za domaće futbolere, Simić. Simić prema svom kapitenu, Sofroniću, Ivelja. Dobro se postavio mladi Gogić, napadač Kolubare napravio je prekršaj. Golman Jovanović, sam je Petrović. Savić je desno sam. Prilazi Gogić, ipak lopta prema Milosavljeviću. Brzo Kruševljani gube loptu, ali i Lazarevčani. Jovanović. Gogić. Pas prema Milojeviću. Ko će stići? Milojević iz prve, interveniša odbrana Kolubare, aut za trajal. Čuju se aplauz i podrške sa rezervne klupe trajala. Ipak lopta za Kolubaru. Ipak glavni sudija dodelio loptu fudbalerima Trajala. Milosavljević, Nikolić. I još jedno Milosavljević. Dobra odluka Milosavljevića, ne treba paničiti sada. I videli ste kako je golman Jovanović šutirao. Aut za domaće. Izbacuje loptu Milosavljević, bori se Tomić i Pivica. Đurović glavom prema Nikoliću. Ova iz prve prema Gogiću trčava Đurović. Po levoj strani Marinković ispred njega i napravljen je prekršaj. Petković kod lopte, očekujemo da ubaci u igru. Prepušta je golmanu Pejoviću. Konačno lopta u igru. Dobar u skoku Gogić. Pejović. Trče fudbaleri Trajala prema odbrambenim igračima Kolubare. Simić. Greša Lazarevčani. Bravo za Đurovića. Tomić. Očigledan prekršaj na Tomićem. Dobro gradi zaista mladi fudbaler Trajala Tomić loptu. Teško ga je zaustaviti. Nikolić. Dalje Nikolić, izgubio je loptu. Domaći u napadu. Sofronić. Sofronić prema Petkoviću. Krade loptu Milojević. Gogić, prilika za trajal. Nikolić. Levo je Đurović. I kakav šut Đurovića, zaista efektno pogodio je prečku. Golman Pejović intervenisao. Najbolji potez na utakmici za sada. Kako je samo Đurović opalio ovu loptu, dosta sreće imao je golman Pejović. Na samom smo kraju
prvog poluvremena, 45. minut je u pitanju, ali sigurno će sudija Stanković produžiti prvo poluvreme. Vidjet ćemo za koliko. Čekamo korner da izvede Nikolić. Možda prilika da Trajal dođe u vodstvo. Centar šut. Siguran je Pejović. Brzo prema Sofroniću. Kontra sada Kolubare. Rastrčali su se Lazarevčani. Vraćaju se brzo u odbranu fudbaleri Trajala. Zaustavlja napad Milosavljević. Aut za Lazarevčane. Čadikovski. Čekujemo centar šut. Prilika. Sviran je ofsajd. Ne, ipak korner. Izgleda mreže nisu najbolje postavljene. Korner za Kolubaru. Gužo ispred gola golmana Jovanovića. Kratko prema Petkoviću. Centar šut. Prilika i brani golman Jovanović. I ovog trenutka sudija Stanković označuje kraj prvog poluvremena. Idealna prilika za domaće fudbalere. Na pravom mestu našao se Jovanović. Eto toliko, poštovani gledalci, prijatelji sporta, posebno fudbala. Toliko nakon prvih 45 minuta u Lazarevcu, Kolubara, Trajal 0-0.